nama nedostaju stručni kadrovi i kadrovi koji posjeduju vještine da mogu odgovoriti tržišnim uslovima privređivanja i mi dajemo punu podršku i svakako da ćemo učiniti sve što je do poslodavaca da ovaj novi način obrazovanja i dualnog pristupa u smislu da učenici strukovnih zanimanja provedu što više vremena direktno učeći na praksi, a ne u teoriji i nadamo se da kada završe školu da će moći automatski početi privređivati i davati svoj doprinos. Imamo priliku da se prezentuje preko 70 poslodavaca koji imaju potrebu za angažovanje radne snage koja se nalazi na evidenciji nezaposlenih u kantonu Sarajevo. Poslodavci traži itekako radnika koji može odgovoriti svim poslovima i zadacima koji poslodavac predoči pred tu osobu. Mi pokušavamo kroz naše mjere aktivne politike zapošljavanja da sufinansiramo poslodavce da mogu zapošljavati osobe koje se nalaze na evidenciji nezaposlenih u kantonu Sarajevo. Ovo je prilika kroz ovaj sajam da poslodavci izraze svoje potražnju koju je potreban kadar, a isto tako osobe koje se nalaze u evidenciji da se ponude tim poslodavcima. Mi pokušavamo na neki način dići platnu moć u kantonu Sarajevo kroz naše sufinansiranje i mislim da ćemo to uspjeti u saradnju sa poslodavcima i osobama koje se nalaze na evidenciji u kantonu Sarajevo. Ministarstvo rada je pokrenulo u zadnje dvije godine da se upisna politika u školama radi po osnovu potreba tržišta rada i to je nešto što u narednom periodu moramo uraditi jer nam nedostaje radne snage. Broj na evidenciji nije stvaran nezaposlenih jer se radi o osobama koje su pred penziju i nisu radno angažovane, a evo upravo sada jedan od poslodavaca kaže da ne može 17 pripravnika da obezbijedi. Dakle, mladi odlaze. Vrlo je teško naći radno zapošljive mlade ljude koji izađu iz škola, a poslodavcima trebaju. Tako da ćemo morati u narednom periodu iznaći način kako doći do više rezultata.